Film Evo gola je priča o prvoj fudbalskoj utakmici u Republici Srpskoj nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, a premijera je održana sinoć na gradskom stadionu u Banja Luci. Na premijeri su učestvovali brojni učesnici utakmice finala između banjalučkog Borca i Rudara. Samo 20 dana nakon potpisivanja Dejtona odigrana je prva utakmica na Prijedorskom stadionu u gotovo nemogućim uslovima za igru jer je snijeg od 80 cm zabijelio grad. Rezultat je bio 2-2, revanš je bio u Banja Luci. Isti rezultat 2-2, a potom je Bilbija dao gol za Borac u gotovo posljednjoj sekundi, što je banjalučkom klubu donijelo konačnu pobjedu. O tim vremenima akteri utakmice govore emotivno i ponosno. Svi mi koji smo aktivni učesnici toga, puno nam je srce jer ovakva ideja treba je podržati i ovo što je urađeno po pitanju te legendarne utakmice, mislim da na tome ne treba ni stati, a svakako treba isticati ono što je bilo dobro i bilo je sve odlično. Evo Borac tada bio je upitan opstanak kako da funkcionišemo fudbalski poslije potpisanog Dejtona, Borac sada u grupnoj fazi konferencijske lige, veliko za naš klub, presretan sam što sam dio tog projekta. Vjerujem da su ljudi puno sebe dali da naprave ovo, da prikažu sadašnjim generacijama i javnosti kako je to sve izgledalo prije. Ja sam, ono što se kaže u filmu, rekao svoje neke impresije o tome. Drago mi je što sam učesnik tog filma, drago mi je što sam bio učesnik i akter tog finala. Ja sam inače jedan od najmlađih igrača koji je sad tad igrao za Rudar Prijedor i dao sam taj prvi gol ovdje u Banja Luci za vojstvo 1-0. 20 dana nakon što je 24.000 Srba dalo život, 20 dana nakon što je potpisan mir i Dejtonski mirovni sporazum, 20 dana nakon što je verifikovano postojanje i neupitnost naše Republike Srpske i sve te izazove koje smo prošli, desilo se nešto što nije sami rat, borba i stradanje, desio se život. Postojala je velika potreba da se ovaj film napravi jer je utakmica kultna po svemu. Posebno ono što me ganilo je da svi sagovornici s kojima smo razgovarali, koje smo kontaktirali, apsolutno bili zato i apsolutno bili prezadovoljni što se snima. Ovo nije samo priča o fudbalu, nije priča o sportu, ovo je priča o životu, priča o sreći, priča o tom jednom prelomnom trenutku koji se desio nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma i ta utakmica je u stvari bila sredstvo da se oslobodi ta velika količina sreće koja je nedostajala ovom regionu. Ideja filma je nastala gledajući to finale između Rudar Prijedora i Banja Lučkog Borca koje je odigrano 95. godine. Te dvije utakmice nisu bile samo puki sportski događaj, to je bila jedna kolektivna katarza naroda koji je patio prethodne 4 godine, kao i svaki normalan čovjek ili odnosno svaki normalna nacija koja želi u miru da živi. Negdje je taj dolazak na stadion, dok je lopta išla s kraja na kraj terena, dok su igrači igrali, u stvari to je bilo slavljenje života, nije samo igra. Sigurno da dvomeč između Borca i Rudara u tom vremenu će ostati upisan zlatim slovima u fudbalu Republike Srpske i da možemo reći da u tim poslijeratnim danima kada se odigrala ta utakmica gdje je prisustvovalo više od 30.000 ljudi ovdje na stadionu i pored malih ekrana još dosta vjerovatno, jel? Govori i pokazalo je koliku emociju nosi fudbal i pokazalo je da fudbal sigurno i u tim teškim vremenima je dao nadu za bolje sutra. Poruka filma jeste da gradimo mostove, a ne da produbljujemo podjele. Poruka je da svi treba da tražimo mir i da tražimo napredak. Film Evo gola upravo šalje takve poruke.